treba više moliti se nego li disati. Treba imati trpljenje u svemu što nam se događa, a što je Bog dopustio radi pouke, opita i poznanja naše nemoći, i ne biti drzak, ali i ne očajavati, šta god da se desi, dobro ili loše. Svako pak snoviđenje i svaku reč i prazno delo treba odbacivati. Treba se više poučavati o imenu Božjem, to jest moliti se, nego li disati, u svako vreme, na svakome mestu i pri svakome delu, pokoravati se Bogu od sve duše, udaljujući um od svakog razmišljanja o svetu i ištući isključivo ispunjavanje volje Božije. Tada će um početi da uviđa svoja sagrešenja, kojih je kao peska morskoga, i to je početak prosvećenja duše i znak njenog ozdravljenja. Jednostavno govoreći, duša će postati skrušena i srce smireno i smatraće čovek sebe zaista nižim od sviju i počeće da saznaje dobra dela Božija, pojedinačna i opšta, koje se nahode u Božanskom pismu, kao i sopstvene nedostatke. Ispunjavaće razumno zapovesti Božije, počevši od prve, a potom i ostale, jer ih je Gospod postavio kao svojevrsnu lestvicu i niko ne može, preskočivši prethodni, da se popne na sledeći stepen, već kao po stepenicama sa prvog stepenika prelazi na drugi, sa drugog na treći, dok ne postane Bog po blagodati Boga koji je zapovesti dao onima koji hoće slobodno da ih tvore. Sveti Petar Damaskin.